U cilju razmene iskustava i upoznavanja poljoprivrednika sa novitetima u različitim oblastima poljoprivredi i stočarstva, lokalna samouprava u Paraćinu će organizovati posetu još jednom poljoprivrednom sajmu. U pitanju je tradicionalni međunarodni sajam u Novom Sadu, 90. po redu, svakako najveći sajamski događaj u Srbiji i jedan od najvećih u Evropi u oblasti poljoprivrede. I ove godine opština Paraćin organizuje posetu u Međunarodnom sajmu poljoprivrede u Novom Sadu. Ove godine to je jubilarni 90. sajam poljoprivrede i opština Paraćin 24. maja organizuje posetu sajmu i polazak je zakazan za 6 sati ujutru. Prijave se vrše do popune broja u kancelariji broj 59. Kako saznajemo u nadležnoj opštinskoj službi, prilikom prijavljivanja za odlazak na sajam, zainteresovani poljoprivrednici treba da ponesu potvrdu da im je registrovano gazdinstvo u aktivnom statusu, a jedna potvrda važi za dva člana gazdinstva.